Do 17. septembra učenici i studenti koji na to imaju pravo mogu da konkurišu za regresirani prevoz do svojih škola i fakulteta. Podsjetio je danas u izjavi za radio televiziju Stara Pazova Željko Šulaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje opštine Stara Pazova. Koristim i ovom prilikom da obavestim naše đake i studente koji će konkurisati za regresirani prevoz učenika đaka za ovu godinu koji je raspisan 17. augusta, traje do 17. septembra, da mogu prijave za konkurs za regresirani prevoz đaka i studenata podneti u mesnim kancelarijama na teritoriji opštine Stara Pazova, gde u svakoj mesnoj kancelariji imaju obrazac prijave koji mogu da popune. Detalji konkursa nalaze se na sajtu opštine Stara Pazova, a Željka Šulaju smo pitali ko ima pravo da konkuriše. Imaju učenici i studenti s teritorije opštine Stara Pazova koji imaju prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova i koji su upisali fakultet ili srednju školu čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina Vojvodina ili jedinica lokalne samouprave. Za učestvo na konkursu studenti i đaci moraju da prilože fotokopiju lične karte, potvrdu ili dokaz o upisanom semestru ili školskoj godini 2015. i 16. godine. U javnom pozivu piše da moraju đaci i studenti dostaviti fotokopiju lične karte kao dokaz o prebivalištu. A pošto ima dece koji idu sad u prvi ili drugi razred srednje škole pa još nemaju lične karte, ovom putem obaveštavam ih da je dovoljno i doneti fotokopiju zdravstvene knjižice u kojoj piše adresa stanovanja. I još jedna izmena ima u ovoj godini, znači đaci i studenti koji imaju boravište, ne moraju imati prebivalište, imaju privremeno boravište na teritoriji opštine Stara Pazova, mogu konkurisati jer se pokazalo prethodnih godina da smo imali problema sa tim đacima, a ti nema puno, ali faktički žive na našoj teritoriji, iz nekih razloga imaju prebivalište na drugoj teritoriji drugih opština i gradova, pa smo ovom prilikom izašli njima u susret tako da će oni moći da konkurišu za regresirane troškove saobraćaja.